Prolećni trening za javni sektor u organizaciji obrazovnog informatora počeo je juče u hotelu Cepter u Vrnjačkoj banji. Jedna od najvažnijih tema koja učesnicima seminara donosi aktivne i pasivne bodove u daljemu savršavanju je uvođenje sistema Iskra. Zahvaljujući novoj praksi koja će obuhvatiti više od 10.000 korisnika državnih para, po prvi put na jednom mestu postojaće tačna evidencija svih plata i radnika koji primaju zarade iz budžeta Republike Srbije. Projekat Iskra biće uveden u ceo javni sektor fazno. Praktično, prve promjene treba očekivati u sektoru rada, zapošljavanja i socijalne politike, a zatim u sektorima kulture i pravosuđa što ćemo po prvi put na jednom mjestu imati zaposlene kompletne broj i strukturu zaposlenih u javnom sektoru i moći će na osnovu tih podataka i izveštaja da se mnogo bolje i tačnije, preciznije planiraju sredstva kako potrebna za plate i primjenje zaposlenih, tako i za eventualan racionalizacija broja, povećanja, recimo broja u nekim oblastima. U drugoj fazi, novi obračun zarada i njihova bolja kontrola bit će uvedeni u sektor prosvete, a nakon toga u zdravstvo. U poslednjoj fazi projekat će biti implementiran u jedinice lokalne samouprave sa indirektnim korisnicima i sve to biće završeno u narednih godinu i po dana, odnosno do kraja 2023. godine. Na prolećnom savjetovanju poseban akcenat biće stavljen na nove propise. Biće tu predavači koji će govoriti o novim propisima u prosveti, znači od preškolskog do visokog obrazovanja, a također biće naši eminentni ove saradnici i stručnjaci iz Ministarstva prosvete nauke i tehnološkog razvoja, kao na primjer gospođa Srđana Svetozarević koja će govoriti o FUK-u, to je nešto što nam tek sledi, i o platama u obrazovanju Iskri, to je sasvim novi sistem obračuna plata. Osim toga govorit ćemo o ove, normativnim aktima, također za socijalnu zaštitu bit će naš predstavnik i ovaj stručni saradnik koji će govoriti o medijaciji u porodici, što je veoma važna tema za koju će socijalni radnici dobijeti aktivne bodove. Izmene i dopune zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja stupile su na snagu i počele da se primenjuju 17. februara ove godine. Nove odredbe unose određene izmene u dosadašnji postupak ostvarivanja prava na pristup informacijama, te je i ovo jedna od tema prolećenog seminara. Također bit će naš stručni saradnik iz Kragovice, Lukašin Petrović, koji će govoriti o zakonu o informacijama od javnog značaja što također nosi bodove aktivne i pasivne za socijalnu zaštitu. Na prolećnom seminaru koji se u Vrnjačkoj banji održava do srede, konstituisano je i udruženje računovodja u delatnosti socijalne zaštite. Učesnici seminara dobijaće aktivne i pasivne bodove za stručno usavršavanje.